Centralna izborna komisija demantovala je da je usvojila bilo kakve odluke na osnovu kojih bi se odredio broj delegata za klubove naroda u Domu naroda Federacije. Optužbe stižu iz federalnih stranaka koje se protive sprovođenju odluke Ustavnog suda BiH, a koja sprečava da jedan narod bira delegate drugom narodu. Iz CIK-a traže da to pitanje pod hitno bude riješeno, jer će nakon izbora nastati problemi pri formiranju federalne i dijela vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Vanredna situacija u Federaciji Bosne i Hercegovine zbog izmjena izbornog zakona BiH. Stranke takozvane građanske orijentacije optužile su Centralnu izbornu komisiju BiH za rušenje ustavnog poretka. Tražimo da Centralna izborna komisija odmah i bez ikakvog uslovljavanja obustavi sve aktivnosti na pripremi i usvajanju odluke kojom bi se utvrdio broj i struktura delegata u Domu naroda Federacije BiH. Tvrde da je radi materijal koji je na volšeban način osvanuo na portalima zapravo odluka Centralne izborne komisije o broju delegata i svakog kantona za Federalni dom naroda. Bilo je vrlo jasno vidjeti kojom se matematikom rukovodili u Centralnoj izbornoj komisiji kad su recimo predvidjeli da iz Tuzlanskog kantona ne može biti izabran jedan delegat hrvatske nacionalnosti ili iz Hercegovačko-neretvanskog kantona da ne može biti jedan delegat bošnjačke nacionalnosti. Predsjednica Centralne izborne komisije odbacila je optužbe stranaka iz Federacije BiH, kazavši da su članovi komisije izloženi neviđenoj hajci sarajskih političara. Stoga se Centralna izborna komisija ograđuje od radnih materijala koji nisu zvanični stavovi članova Centralne izborne komisije, niti prijedlozi odluka za sjednice. Politički i medijski pritisak iz Sarajeva ipak urodio je plodom. CIK je na neodređeno prolongirao razmatranje svoje zakonske obaveze da nakon svakog popisa stanovništva proporcionalno određuje broj delegata za Federalni dom naroda i time praktično provede odluku Ustavnog suda BiH po apelaciji Bože Ljubića. Izbori će biti raspisani. Mi nemamo nikakvih problema da provedemo direktne izbore i da objavimo rezultate 30 dana nakon 7. oktobra. Ali vlast neće moći biti formirana ako ne znamo koji broj delegata biramo iz kantonalnih skupština i po kojim pravilima. To je pitanje za zakonodavca. Bez izabranih klubova naroda u Federalnom domu naroda nema izbora predsjednika i potpredsjednika federacije kao i federalne vlade. U konačnom ne bi se mogli izabrati ni klubovi Hrvata i Bošnjaka u parlamentarnoj skupštini.